svaku Zenici zna da je to tako. Da su građani Zenice kupovali zemljište, gradili zgrade i sve. I u prvoj varijanti općinski sud je donio takvu presudu, kanton se žalio kantonalnom sudu, kantonalni sud vratio na ponovni postupak i u ponovnom postupku općinski sud je to potvrdio. I tu nema spora da je to čitavo vrijeme tvrdilo. Ja moram upozoriti te koji hoće ono što je javni interes građana Zenice da prepišu na kanton. Kantona niti je bilo, niti će jako Bog da biti, prema tome. I sada bolnica gore, niti kome šta plaća, niti bilo šta. To je vlasništvo građana Zenice i neka koriste koliko god hoće. Ja ne dozvoljavam Zenice dok sam gradonačelnik. Nije Zenica Zavidovići, pa pogledajte šta je kantonalni premijer Galijašević prodao Krivajno zemljište za 500.000 eura, a sutra dan preprodano za 18,5 miliona eura u Herceg Novom i u Makarskoj slično 10 miliona eura. Ovo nisu Zavidovići, ovo je Zenica, četvrti grad u ovoj državi i ovdje se moraju poštovati pravila. Ponavljam još jednom. Nesporno je da grad Zenica ne usporava bolnicu ni uče. I daćemo pravo gradnje da se pravi gore bilo šta, ali vlasništvo ne damo besplatno. Tražimo ili neki projekat za sve građane ovog kantona u Zenici da naprave, ili da prave zgrade, šta je problem, koji mi sad smeta da uređuju bolnice. To je javni interes građana Zenice, jer sutra nekada kad se ukinu kantoni, onda bi grad Zenica ponovo trebao kupovati od kantona, nema smisla. Znači, to je javni interes građana, ne Fuada Kasumovića. Gradska uprava sa mnom na čelu je da štiti ono što je javni interes ovih građana. I na ovo rješenje je najavljena žalba kantonalnom sudu, odnosno drugostepenom organu. To su zakonski norme i oni to imaju puno pravo i prije su žalili. Mi nemamo ništa protiv toga. Evo kako tumačite činjenicu da dva zakonska tijela, općinski sud i kantonalni sud, istu stvar ovako različito tumače? Ja stvarno sam legalista, ja se često ne slažem sa sudskim presudama, sjećat se oni za kladionce, taksi i to ne slažem se, ali ja ispoštujem sve naredbe. Tako da neću ulje na vatru dolijevati, ne, ja samo tražim od sviju da rade svoj posao shodno zakonu. Evo, pozvali ste kantonalne vlasti da se dogovorite oko ovog problema, pa evo, stoji li taj poziv još uvijek? Uvijek stoji, to ne, grad Zenica je, nama je interes da je ta bolnica klinički centar. Grad nema nadležnost na zdravstvo, niti imamo želju za tim, niti bilo šta. Niko nije kriv što do sad ta bolnica nije izašla u klinički centar, što ta bolnica nema i taj gama nož i kardiohirurgiju, to je njihova obaveza, to moraju građani znati. To je nadležnost kantona i nek se, grad će se boriti za ono zašto su njegove nadležnosti. Što se tiče vlasništva oko svega, jer oni, ponavljam, to zemljište hoće grada da džaba, a oni privatnicima, kakve su to mušafere, ja neću da ulazim u to, jer javno-privatno partnerstvo, znate šta je. Ponavljam, nudi mi ponovo pravo gradnje. Ostaje to vlasništvo građana Zenice, a neka pravi šta god hoće.